U razgovorima koje je delegacija vlade Tuzlanskog kantona predvođena premijerom Begom Gutićem vodila s premijerom Republike Slovenije, premijer Cerar je upoznat sa stanjem i obimom slovenskih investicija u Tuzlanskom kantonu. Slovenija je na prvom mjestu na području Tuzlanskog kantona i prema ostvarenom izvozu u iznosu od oko 85 miliona eura, a na petom mjestu prema uvozu od oko 65 miliona eura. I ova prilika je iskorištena da se još jednom istaknu u prednosti Tuzlanskog kantona. Mi smo svakako htjeli da Slovence kao potentne investitore ubijedimo zašto investirati u Tuzlanski kanton, odnosno zašto investirati u Bosnu i Hercegovinu i zašto investirati u Tuzlanski kanton i zašto ići u viši nivo saradnje nego što je sada. Pa smo im rekli da su porezi manji, energenti jeftiniji, da imamo radnu snagu specifičnu u oblasti tekstilne industrije, u oblasti obućarstva, kožne industrije, tekstila i kože, da imamo u oblasti metalne industrije. Delegacija kantonalne vlade je sa slovenačkim premijerom razgovarala o mogućnosti zapošljavanja domaće radne snage zahvaljujući investicijama u naš kanton. Dali smo neke predloge kao jedan od predloga na koji način da još smanjimo broj nezaposlenih u Tuzlanskom kantonu, a da u isto vrijeme ljudi rade ovdje. Jedan od efekata sigurno je da ovdje već jedna fabrika od 800 zaposlenih prelazi polako i mi smo o tome informisani i oni će preći ovdje da rade jer neće nigdje naći bolju radnu snagu. Imajući u vidu da je u Tuzlanskom kantonu registrovano oko 25% od ukupnog broja obrta u federaciji, može se reći da smo lider u oblasti obrtništva. Činjenica da su obrtnici iz Tuzlanskog kantona bili jedini predstavnici iz Bosne i Hercegovine na sajmu obrtništva i poduzetništva u Sloveniji, dovoljno govori o spremnosti da svoje usluge i proizvode prezentuju i ponude i na ovako prestižnom sajmu. Značaj je ogroman jer obrtnici su imali priliku na licu mjesta da se uvjere dokle su došli obrtnici u Evropskoj uniji i gdje se nalazimo mi u Tuzlanskom kantonu prije svega i stvari koje smo imali priliku da vidimo na samom sajmu. Znači, mogli smo da usporedimo dostignuća koja se nalaze trenutno u Evropskoj uniji i ono sa čime mi raspolažemo u Tuzlanskom kantonu. Naravno da će to imati veliki značaj u budućem razvoju obrtništva na Tuzlanskom kantonu. Da vlada Tuzlanskog kantona daje vjetar u leđa obrtništvu i stvaranju povoljne poslovne klime za razvoj obrta malih i srednjih preduzeća te privlačenje investicija, dokaz je to da smo prvi kanton u federaciji u kojem će ubrzo biti usvojen zakon o javno-privatnom partnerstvu. Također intenzivno se radi na uređenju pravnog okvira za funkcionisanje poslovnih zona po evropskim standardima, čime bi trebali privući još veći broj stranih investitora.